izgubljena četvrtina u situaciji kada je Zvezda skoro dobila utakmicu. Sigurno će Dejan Radonjić obratiti pažnju na to. U ekipi Zvezde 15 poena, 14 skokova za Vovana Marjanovića, 13 poena Jenkinsa, 9 Mitrovića, 10 poena za Majka Cirbesa, 23 poena Begića na drugoj strani u 7 skokova, 10 poena za Dina Murića, 10 za Marka Marinovića uz 8 asistencija, 8 i za Kanačevića uz skokova. Zvezdu za 5 dana očekuje početak Evrolige u Beogradskoj areni protiv Galatasaraja od 20:45 uz direktan prenos na Sport klubu 1. Ova generalna proba, može se tako reći, za početak Evrolige je uglavnom bila uspešna, bilo je i praznih minuta, ali zahvaljujući vrlo angažovanoj igri u drugoj i trećoj četvrtini, Zvezda je savladala Olimpiju rezultatom 73-65. Utakmica prvog kola Evrolige je sumirana.